Konačno startuje osmina finala svjetskog šampionata u Kataru. Da li je Holandija toliki favorit protiv SAD-a i da li je Argentina ogroman favorit protiv Australije, saznajte u okviru današnje devetke. Dobar dan i dobrodošli. Holandska fudbalska reprezentacija ima neslavan rekord, s obzirom da je ovaj nacionalni tim jedini 3 puta dolazio do finala svjetskog prvenstva, a da nikada nije bio na krovu svijeta. Pored toga, Holanđani imaju i 2 osvojena treća mjesta. Međutim, za razliku od same završnice, Holanđani su uvijek dobro prolazili osminu i četvrtfinale mundijala. Ovoga puta njihov protivnik bit će selekcija Sjedinjenih Američkih Država, koja je u posljednjem kolu svoje grupe B, uspjela da dođe do pozitivnog rezultata protiv Irana. Naravno da je mladi sastav Holandije favorit u ovom susretu, ali ne tako davno, 2015. godine u prijateljskoj utakmici koja je odigrana 6. juna, SAD je slavio sa 6-4, ali je i prije toga znao dobar otpor da pruži holandskoj reprezentaciji. Ono što je interesantno u mečevima između SAD-a i Holandije jeste i činjenica da se nikada nisu sastajali po svjetskim šampionatima ili pak po kupu konfederacija ili olimpijskim igrama. Sve utakmice koje su odigrane između Holandije i Sjedinjenih Američkih Država u 21. vijeku bile su prijateljskog karaktera. Mimo te pobjede iz 2015. godine, svaki prije toga susret pripao je popularnim lalama. Ovoga puta Lale su favoriti da se domognu četvrtfinala, najviše zbog lake grupe u kojoj nisu imali dostojnog rivala, čak i u meču gdje su bili nadigrani protiv Senegala, ostvarili su pobjedu od 2-0. Drugi meč osmine finala svjetskog šampionata u Kataru čine Argentina i Australija. Argentina je katastrofalno startovala ovogodišnji mundijal. Poraz od Saudijske Arabije smatra se najsenzacionalnijim porazom u istoriji mundijala kada govorimo o gaučosima. Međutim, nakon toga 2 pobjede od po 2-0 protiv Meksika i Poljske bile su dovoljne da se taj poraz anulira, pa je Argentina svakako zauzela prvo mjesto u svojoj grupi. Zahvaljujući toj prvoj poziciji, Argentina će u osmini finala igrati protiv Australije. U prethodnim emisijama devetke govorili smo o najvećem uspjehu Australije, osmini finala 2006. godine, kada ih je u zadnjim trenucima meča Italija eliminisala nakon sumnjivo dosuđenog 11-terca. Ovoga puta Australija ima mnogo skromniji sastav nego te 2006. godine. Nema velikih imena kao što su tada bili Harry Kane ili pak Mark Viduka, ali isto tako Australija ima tim koji je jako dugo na okupu i koji je 2015. godine osvojio vrlo zahtjevni azijski šampionat, odnosno azijski kup. Argentina mora da trijumfuje protiv Australije ukoliko želi da dođe do same završnice, to je jasno. Leo Messi je spreman, odmoran, vidi se i to liderstvo koje je preuzeo na sebi u meču protiv Poljske, iako nije iskoristio najstrožu kaznu, a sa druge strane ogromna prednost za Argentinu je i mladi Julian Alvarez. Napadač Manchester Citya je bio strijelac u susretu protiv Poljske i pokazao da se na njega može ozbiljno računati. Šta više, dobija polako i prednost u odnosu na napadača Intera Lautara Martineza. Kada govorimo o istorijatu duela Argentine i Australije, ove dvije selekcije su najčešće igrale prijateljske utakmice, ali jedan meč je posebno bio interesantan. Naime, 1993. godine u play-offu za odlazak na svjetsko prvenstvo koje se 1994. igralo u Sjedinjenim Američkim Državama, Argentina je morala da igra baraž zbog jako loših kvalifikacija u okviru svoje južnoameričke zone. Taj baraž igrali su upravo protiv šampiona Okeanije, Australije. Prvi duel završen je u Sidneju 1-1, a onda je Maradona morao da povuče najviše u revanš susretu da bi se obezbijedio pozitivan rezultat i da Argentina ne bi ostala bez odlaska na mundijal. Naravno, u Buenos Airesu Argentina je slavila minimalnim rezultatom 1-0 i uspjela da se domogne svjetskog šampionata 1994. godine. Svaku emisiju devetka završavamo ponuđenim tiketom. Ovoga puta nismo odstupili od našeg običaja da vam donesemo samo današnju ponudu. Mogli smo naravno da iskombinujemo i ostale mečeve osmine finala svjetskog šampionata u Kataru, ali smo samo sa 2 utakmice uspjeli da napravimo kvotu 9. Tu smo favorizovali Holandiju i Argentinu, s tim što smo na Holandiju i meč Holandije i Amerike
sugerisali da neće biti puno golova, ali da će Holanđani ipak proći u četvrtfinale. Budite i sutra uz nas, nastavljamo sa analizom mečeva osmine finala svjetskog šampionata u Kataru.